Ljetuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Indeks, indeks, Turs. 331-534. Garantovano najpovoljnije. Prema očekivanju, upravni odbor odbojkaškog kluba Radnički donio je odluku o prekidu saradnje sa trenerom Draganom Đorđevićem. Razlog za ovakvu odluku, kako je rečeno na konferenciji za novinare, je serija loših rezultata, koja je kulminirala sa 3 uzastopna poraza. U takvoj situaciji prevladalo je mišljenje da je u ovom trenutku najbolje da dođe do promene u rukovođenju ekipom, uz zahvalnost na svemu što je do sada Đorđević učinio u radu sa kragujevačkim odbojkašima. Dosadašnji trener Đorđević je razrešen, a razlozi smene su isključivo rezultati, u stvari loši rezultati kluba, kako u kupu, prvenstvu, tako i u Čelenč kupu. Ovo je bilo nešto, jedna sasvim normalna odluka, nešto što je logična posledica onoga što se događalo kada su u pitanju igre našeg kluba. Zadnje 3 utakmice smo izgubili, ispali smo u kupu od Ribnice i ispali smo u Čelenč kupu od Belgijanaca. Znači, oni ciljevi kluba koji su zacrtani na početku sezone nisu ostvareni. Takođe, nisu izneverena ni očekivanja u pogledu Đorđevićevog naslednika. Do kraja sezone kragujevački tim će za klupe predvoditi Dejan Matić, kome će pomagati Predrag Srećković. Njih dvojica i do sada su bili u stručnom štabu, baš kao i u periodu kada je Radnički uspeo da je izbori plasman u najviši takmičarski rang. Pre svega treba vratiti neko samopouzdanje igračko kod igrača, a to samo možemo pobedom i nekom atmosferom u ekipi. Znači, plan je za sada ostati u ove 4 i izboriti što bolji plasman, da li je to drugo, treće mesto za predstojeći play-off i izboriti mesto u ligaškom delu, mesto u Evropi. Na poslednjoj sednici klubskog upravnog odbora odlučeno je da se formira radna grupa u kojoj će biti direktor kluba Milorad Zagorac, trener Dejan Matić i kapitan Milan Ilić. Oni će obaviti razgovore sa svim igračima na osnovu kojih će se doneti eventualna odluka o promenama u igračkom kadru. Na upravnom odboru je doneta odluka da se formira radna grupa koja će da praktično oceni učinak svakog igrača i da vidi da li postoje razlozi da se određenim igračima zahvalimo do sadašnjoj saradnji. Ja ne mogu da prejudiciram kakvi će biti zaključci te radne grupe i kakvi će znači biti rezultati te njihove analize. Naravno, mediji će o tome biti obavešteni, ali nadam se da će doći do nekih, ajde da kažem, kvalitetnih rešenja koje će opet pomoći klubu da do kraja sezone postigne što bolje rezultate. Koliko će izvršena promjena na trenerskoj poziciji doneti rezultate, pokazat će već utakmica koju će Radnički u nedelju u Staroj Pazovi odigrati sa neugodnom ekipom Jedinstva. Dugo smo čekali i dočekali. Uživajmo svi zajedno uz hitove Jesen u meni, Neda, Lutka za bal, Pusti nek traje, Nedelja, sve još miriše na nju, Dok si pored mene, Ugasi me. Veliki, spektakularni koncert Parnog valjka u Kragujevcu na dan zaljubljenih u Hali jezero. 14. februara uz Parni valjak. Veče za pamćenje. Rukometaši Radničkog ostvarili su prvu pobedu u ovoj godini. Kako se i očekivalo, u utakmici 14. kola Superlige na parketu Hale jezero savladali su Smederevo sa 31-21. Tokom prvog poluvremena gosti koji se nalaze u grčevitoj borbi za opstanak uspevali su da ostanu u laganom zaostatku, a u 22. minutu i da izjednače rezultat na 8-8. Ključni korak ka pobedi kragujevački tim je napravio početkom drugog poluvremena, kada je došao do vođstva od 19-11. Takav odnos snaga na terenu omogućio je treneru Slaviši Lakoviću da do kraja utakmice poverenje ukaže svim igračima sa kojima je raspolagao za ovaj meč. Debi u dresu kragujevačkog kluba imao je bivši reprezentativac Aleksandar Stanojević, dok se nekadašnji rukometaš Radničkog Goran Begović našao u ulozi pomoćnog trenera. U pobjedničkom timu najefikasniji bio je Ivan Rajičević sa 8, Nemanja Cetinović je postigao 6 golova, dok se na drugoj strani Ristić 5 puta upisao u strelce. U sledećem kolu Radnički će kao gost odmeriti snage sa Crvenkom.
Redovno kolo košarkaške ABA lige, Radnički, Crvena zvezda. Subota, 4. februar, Hala Jezero, 17 časova. Ulaznice po ceni od 300 dinara na blagajni Hala Jezero u petak i subotu od 12 do 17 časova. Radnički, Radnički, radujemo. Iz košarkaškog kluba Radnički stigla je vest da je raskinuta saradnja sa Šveđaninom Antonom Gadeforsom. Tokom sezone koja je u toku, Gadefors je na terenu prosječno boravio 18 minuta i imao učinak od 5,3 poena i 2,5 skoka, uz procenat šuta za 3 poena od skoro 40%. Iako važi za igrača sa dobrim šuterskim sposobnostima, u ovoj sezoni samo je u 3 meča imao dvocifreni poenterski učinak, ali nikada više od 11 poena. Na drugoj strani, kragujevački klub je potpisao prvi profesionalni ugovor sa Predragom Vukčkovićem, koji sa uspjehom igra u juniorskoj ligi Srbije, u kojoj prosječno postiže 20 poena po utakmici, koliko mu iznosi i prosječan koeficijent uspješnosti. Prema rečima odgovornih iz fudbalskog kluba Šumadija 1903, omogućena je promjena sredine golmanima Vraniću i Milovanoviću, baš kao i Lazareviću. Također, još od početka priprema klub su napustili igrači koji nisu imali preveliku minutažu provedenu u igri tokom jesenje polusezone, dok su novi igrači najstarijeg srpskog kluba postali golman Aleksandar Ćurčić, potom Đorđe Komatina, Stefan Kostić i Aleksandar Kostadinović. Ovaj kragujevački zonaš je formu proverio u prijateljskom susretu sa srpskoligašem pobjedom u meču u kojem su Beloševčani triumfovali sa 2:0 golovima koji su postigli Stefan Milosavljević i Demir Avdić. Citroen Vitro Group, Radnička 22 preko puta Ade, telefon 3538555. Futsal reprezentacija Srbije sutra će odigrati prvu utakmicu na Evropskom prvenstvu koje se održava u Hrvatskoj. U sastavu našeg nacionalnog tima su i šestorici igrača kragujevačkog Ekonomca, Acentijević, Rajčević, Bojović, Kocić, Janjić i Lazić. Poslednje informacije iz tabora Orlova govore da se od povrede oporavio Kocić, tako da će Srbija u kompletnom sastavu ući u duel sa Azerbejdžanom, koji je na programu sutra od 20 časova i 30 minuta. Vrhunski dizajn. Moderna tehnologija. Snažne performanse. Napravljen za ekstremne terene. Rađen da bude šampion. Vreme je za pobedu. Salkan, izbor šampiona.